Oh!
una struttura da tutto ciò che non potrebbe vivere più di sé una stella. Vidi tra di pince, code e frere. Znaš, male dana svesta, kao što ovaj park. Iako je već toliko godina, vidi se u njemu prirodu da ga lijepo održavaju. Da, onda status spomenika prirode i pod zaštitom države. Jasno je sada što je najomiljenije mesto. Za izlete, novosadnjima i drugima. Thank you.
Ostaje zdrav i da želi na ovoj okupu.